Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik razgovarat će sutra sa predstavnicima parlamentarnih stranaka u Narodnoj skupštini. U Gradišci je održana sjednica glavnog odbora SNSD-a na kojoj je razmatrana aktuelna politička situacija u Republici Srpskoj, ali i najavljeni protesti opozicije i miting podrške vlasti. SNSD će zajedno sa koalicionim partnerima sutra započeti kampanju, rekao je predsjednik stranke Milorad Dodik. Tema sjednice bili su i predstojeći lokalni izbori i imena kandidata za gradonačelnike i načelnike opština. Više detalja ima naš Vladimir Bekić. Vladimire, koji su zaključci glavnog odbora SNSD-a? Upravo prvi zaključak sjednice glavnog odbora bio je da uprkos opstrukcijama iz Sarajeva i problemima sa tranšom MMF-a, Republika Srpska nije finansijski destabilizovana. Predsjednik SNSD-a rekao je da ankete pokazuju sve veći rast popularnosti vladajućih stranaka pred lokalne izbore. Najavio je ubjedljivu pobjedu. Danas na sjednici utvrđena su i imena kandidata za gradonačelnike i načelnike, ali samo objavljivanje imena, kako kaže Dodik, ostavljeno je lokalnim odborima, među kojima i najiščekivanije, dakle ime kandidata za gradonačelnika Banja Luke, za koje Dodik rekao da je opšte poznato. Tokom protesta i mitinga najavljenih 14. maja neće doći do incidenata, rekao je Dodik, iako ga neki nazivaju, taj dan nazivaju danom D. Zato će se pobrinuti policija Republike Srpske. Upravo je juče demonstrirala svoje organizacione sposobnosti tokom otvaranja Ferhadije. Dakle, policija neće dozvoliti da dvije grupe dođu u dodir, dakle, tokom svojih ruta. Pogledajte i izjavu nakon sjednice. SNSD je spreman i siguran da garantuje bezbednost koji će toga dana vladati, kao što je to bilo i vidljivo i juče u Banja Luci. Na skupu visokog rizika nije bilo ni jedne bezbednostno uznemiravajuće situacije, tako ni ovaj put. I zato SNSD danas ulazi u kampanju podrške tom mitingu i dogovorili smo određene organizacione stvari koje podrazumijevaju aktivnost svih organizacija SNSD-a širom Republike Srpske i nosioce tih aktivnosti. Isto tako smo podržali da zajednički napor koalicije DNS, Socijalistička partija SNSD u organizaciji ovog mitinga.